8. Božidar Denda. Novosti iz biblioteke za slijepe Crne Gore za decembar 2014. Biblioteka za slijepe se ove godine uključila u program obilježavanja 3. decembra, naravno u skladu sa profilom ustanove i karakterom njenih redovnih aktivnosti. Sjajan nastup grupe mladih umjetnika Saveza slijepih. Umjetnička grupa mladih sa oštećenim vidom iz Podgorice oduševila je publiku u prepunoj sali naše biblioteke. Program je održan 11. decembra ove godine. U jednočasovnom umjetničkom programu simboličkog naziva Veče mladosti, muzike i poezije se tom grupom nastupilo je više učenika muzičke škole Vasa Pavić iz Podgorice. Umjetnička grupa mladih oštećenog vida koju vodi magister Ljudmila Radović, profesorka muzičkog vaspitanja, oformljena je u januaru ove godine pri Gradskoj organizaciji slijepih i slabovidih za Podgoricu, Danilovgrad i Kolašin. Program je obilovao obredama izvornih pjesama iz Crne Gore i okruženja, zabavnim melodijama i kompozicijama ozbiljne muzike. Izvornu i zabavnu muziku zajednički su izvodili članovi umjetničke grupe Saveza slijepih sa svojim prijateljima i vršnjacima iz muzičke škole Vase Pavić, dok su dijela klasične muzike na gitari i harmonici izveli učenici muzičke škole, pojedinačno i grupno. Pored muzičkog dijela programa, publika je čula i odabrane stihove ukazivanju Jane i Ive Vujsić. Ovaj prvi nastup umjetničke grupe mladih Podgoričana oštećenog vida protekao je na visokom umjetničkom nivou za vrijeme svih 14 tačaka programa, a publika je burnim aplauzom i ovacijama nagradila njihov talenat, pregnuća i neodoljivi šarm kojim su zračili na sceni. Snimak večeri možete naći na sajtu biblioteke u odjeljku audio arhiva. Umjetničku grupu mladih oštećenog vida čine magistar Ljudmila Radović kao nastavnica i članovi Anđela Dragović, Bojana Otašević, Miljan Otašević, Jana Vujsić, Iva Vujsić, Merima Feratović, Tijana Janjević, Miloš Lalović i Tijana Lalović. Gosti večeri bili su učenici muzičke škole Vase Pavić iz Podgorice, gitara, učenici u klasi profesora Radoša Maliđana, Ksenija Vasiljević, Đorđe Šebek, Vedran Galičić i Anastasija Anđelić. Harmonika, učenici u klasi profesorke Irene Merdović, Nikola Ševaljević, Miljan Lakičević, Ilija Komarica, Nikola Ševaljević, Nikola Medojević i Vasilije Đekić. Učesnici muzičke škole koji su pjevali Milica Kaluđerović, Nevena Zec, Anđela Đuković, Anastasija Bubanja, Pavle Vujačić, Andrej Bracanović, Slobodan Lazović i Miloš Milošević. Promocija audio časopisa Svetigora. Promocija časopisa Svetigora u digitalnom MP3 formatu održana je u multimedijalnoj sali naše biblioteke u nedjelju večer 21. decembra. Na promociji su govorili mitropolit crnogorsko-primorski Amfilohije, sveštenik Nikola Pejović, urednik Radio Svetigore, i Olivera Balaban, novinarka Radio Svetigora i urednica časopisa Svetigora u audio izdanju. Pred prepunom salom, na početku jednočasovnog programa, predstavio se dio dječjeg hora pri hramu Svetog Đorđa u Podgorici, koji vodi Snežana Popović. Časopis Svetigora u audio formatu počeo je da izlazi prije 2 mjeseca u izdanju istoimene izdavačke informativne ustanove Mitropolije Crnogorsko-Primorske. Audio časopis zapravo predstavlja vjerni odraz istoimenog časopisa koji već godinama izlazi u štampanom izdanju, pa je tako do sada izašao 241. broj Svetigore na crnom tisku, a od 240. lučindanskog broja ove godine Svetigora se pojavljuje i u formatu prikladnom za čitaoce oštećenog vida. Radi se o prvom časopisu te vrste u Crnoj Gori, kao i o prvom takvom na području Mitropolije Crnogorsko-Primorske i naše pomjesne crkve. Svetigora je obraznik za vjeru, kulturu i vaspitanje i kao takva predstavlja dragocjen prilog za kulturu i duhovnu nadgradnju svim svojim čitaocima, a od sada i kategoriji čitalaca oštećenog vida koji je zbog svog senzornog oštećenja nisu mogli čitati na crnom tisku. Na ovaj način izdavačko-informativna ustanova Svetigora izašla je u susret potrebama vjerujućih ljudi oštećenog vida i omogućila im pravo na pristupačnost informacijama od opšteg značaja, što je u svakom slučaju hvale vrijedan poduhvat.
Za ovo su naročito zaslužni urednica audio časopisa Olivera Balaban, koja je preuzela najveći dio tereta i odgovornosti na sebe, zatim jerođakon Rafailo Čeprnjić, koji pored nje čini redakciju audio časopisa, kao i arhimandrit Kirilo Bojović, koji je glavni odgovorni urednik časopisa Svetigora na crnom tisku. Interesovanje naših čitalaca za ovim časopisom je izuzetno veliko, pa se iz sedmice u sedmicu povećava njihov broj i to kako u Crnoj Gori, tako i šire. Naša biblioteka pružila je sa svoje strane tehničku i logističku podršku u vezi sa anketiranjem svojih korisnika i kod umnožavanja i distribucije prva dva broja časopisa. Ove poslove u buduće će obavljati redakcija audio časopisa Svetigora. U decembru smo imali dvije projekcije prilagođenih filmova Stršljen 1. decembra i Zaboravljeni 22. decembra. Oba puta interpretator i tumač bio je naš saradnik na ovim poslovima, profesor Igor Tomić, koji inače radi adaptaciju ovih filmova. Posjećenost na obje projekcije bila je uobičajeno dobra, a naročito kada je riječ o učenicima i mlađim korisnicima koji se na ove projekcije tradicionalno odazivaju u većem broju. Projekcijom prilagođenog filma Zaboravljeni 22. decembra završen je decembarski i ujedno ovogodišnji umjetnički program Biblioteke za slijepe, u okviru koga smo realizovali 10 književnih večeri tribina, 11 filmskih projekcija i 2 koncerta. Sve te aktivnosti propratilo je jako puno posjetilaca i to kako redovnih korisnika biblioteke, tako i drugih građana glavnog grada i drugih gradova u Crnoj Gori. Očekujemo da će ovako uspješni trendovi biti nastavljeni i u narednoj 2015. godini.